Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da nacrtamo grafik linearne funkcije. Do kraja ovog videa ćemo nacrtati dva grafika linearne funkcije. Uopšteno linearnu funkciju možemo da zadamo u eksplicitnom obliku kao y jednako k puta x plus n. Kako možemo da nacrtamo neku funkciju koja je zadata ovako eksplicitnu obliku y jednako 3x minus 1. Za početak, ako hoćemo da nacrtamo grafik te funkcije, uzmemo i formiramo jednu tablicu. U tablici ćemo u prvom redu imati x, gde ćemo smeštati koordinate po x-u, a u drugom redu ćemo imati koordinate po y. Y nam je zavisna promenljiva i ona će biti jednaka 3 puta x minus 1. I sad uzmemo neke vrednosti za koordinatu x. Obično kad je ovako dat običan neki broj k, da ne bude razlomak nego da bude ceo broj, možemo obično umjesto x-a da stavljamo da ima vrednosti svojih koordinata, na primjer minus 1, 0, 1. E sad, nije potrebno da uzimamo tri tačke, dovoljne su dve tačke da nacrtamo grafik funkcije, međutim mi ćemo ovdje uzeti tri tačke. Ja ću se truditi uvek da uzimam tri tačke kako bi nam treća tačka biti kontrolna. Dakle, ako bismo u dve tačke nešto pogrešili, treća bi nam pomogla da to iskontrolišemo, da ne dođe do greške. E sad, kako ovdje dobijamo y koordinatu? Pa dobijamo tako što umjesto x-a stavljamo u ovom prvom slučaju minus 1. Dakle, to će biti jednako 3 puta minus 1 minus 1. Y će biti jednako 3 puta minus 1 je minus 3. I ovdje imamo minus 1, dakle y će biti jednako minus 4. Dobijamo da je ova prva koordinata, prva tačka, minus 1, minus 4. Drugu koordinatu dobijamo tako što stavimo umjesto x-a 0. Dakle, imat ćemo da y jednako 3 puta 0 minus 1, odnosno y će biti jednako 3 puta 0 je 0 i minus 1. Dakle, y će biti minus 1. I na kraju ovdje imamo da umjesto x-a stavimo 1, dakle, y će biti jednako 3 puta 1 minus 1, odnosno to će dalje biti jednako 3 puta 1 je 3 minus 1, y će dakle biti jednako 2. Dakle, ovdje drugu tačku koju smo imali imat će koordinatu 0 minus 1 i ovdje treća će imati koordinate 1 i 2. Prva ova tačka je x koordinata, druga tačka je y koordinata. I sad je potrebno da nacrtamo grafik te funkcije. Nacrtamo ovako x i y osu. Ovdje će nam biti osa x, osa y, ovdje imamo koordinatni početak. E sad, ovi delovi na koje deli ravan x osa y osa nazivamo kvadrantima. Ovdje će biti prvi kvadrant, kod njega će i vrednost x koordinate i y koordinate obe će biti pozitivne. Ovdje nam je drugi kvadrant, vrednost x koordinate će tu biti negativna, a y pozitivna. Imamo treći kvadrant gdje će obe vrednosti biti negativne i četvrti kvadrant imamo gdje će nam biti koordinate po x pozitivne, a koordinate po y negativne. I onda ovdje uzmemo i nacrtamo podeoke na jednakoj udaljenosti 0, 1, 2, 3, 4, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Ako imate lenjer, uzimate recimo na primjer da su ti podeoci, da je dužina jednog podeoka na primjer 1 cm. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. I onda ucrtavamo ove tačke. Prvu tačku ovdje koju imamo je minus 1, minus 4, dakle x koordinata je minus 1, to je ovdje, y je minus 4, dakle povezujemo tu koordinatu minus 1 i minus 4, u preseku je ova tačka. Sljedeća koordinata je 0 minus 1, dakle po x-u je 0, a po y-u minus 1, to će biti ova tačka ovdje, jer ona ima x koordinatu 0, a y koordinatu minus 1, i na kraju imamo tačku 1, 2. Po x-u je 1, a po y-u će biti jednako 2, dakle to će biti tu. Onda dobijemo tri tačke koje kada povežemo potrebno je da se dobije ovako prava linija. Ja crtam slobodnom rukom, pa baš i ne mora da ispadne prava linija. Dakle, ovo je ta naša funkcija y jednako 3x minus 1. Sljedeći zadatak ovdje koji želimo da rešimo, da nacrtamo grafik funkcije y jednako minus 1 trećina x plus 2. Dakle, opet ako želimo da nacrtamo
taj grafik, uzmemo prvo nacrtamo tablicu, u prvom redu će biti x-ovi, u drugom redu y, i y će se dobijati po formuli minus 1 trećina x plus 2. Opet želimo da izaberemo neke tri tačke, trudit ćemo se da izaberemo te tačke da što lakše dobijemo y. Uvek stavljamo tačku 0 kao jednu tačku jer vrlo lako kad umjesto x stavimo 0 možemo dobijemo koliko je y. E sada s obzirom da ovdje imamo situaciju da nam je koeficijent kod x neki razlomak, jedna trećina, ja ću se truditi da za x ubacujem kao koordinate neke brojeve koji su deljivi sa 3 da bi smo mogli da kratimo sa ovim razlomkom dole kroz 3. Dakle, stavljat ću recimo brojeve minus 3 i plus 3 ili mogu bilo koje druge brojeve koji su deljivi sa 3 kako bih kratio te razlomke, kako bih dobio što lepše brojeve i što jednostavnije dobio y. Dakle, ovdje će y biti jednako minus 1 trećina puta minus 3 i plus 2. Odnosno to će dalje biti jednako, ovdje možemo skratimo trojku i trojku sa 3, ostaće ovdje jedinica, dakle to će dalje biti jednako minus 1 kroz 1 puta 1, puta minus 1 zapravo, izvinite, i plus 2. Onda ćemo množiti to minus 1 i minus 1, to će biti 1 i plus ova dvojka, rezultat će biti 3, dakle y će biti jednako 3. Drugim rečima dobijamo da ova prva tačka će imati koordinate minus 3, 3. Onda sad radimo da dobijemo drugu koordinatu, dakle imat ćemo minus 1 trećina puta, umjesto x pišemo 0 i plus 2, to će dalje biti jednako minus 1 trećina puta 0, to je 0 i plus 2, dakle y će biti jednako 2. I druga tačka koju smo dobili, koju ćemo da ucrtamo, je tačka 0, 2 i onda imamo treću tačku koju tražimo po formuli y jednako minus 1 trećina puta 3 i plus 2. Y će biti jednako, skratimo trojku i trojku, ostanu jedinice, pa to sve kad se izmnoži i podeli zapravo ostaje samo ova minus jedinica, dakle imat ćemo minus 1 plus 2. Y će biti jednako 2 minus 1, to je 1. I dobijemo treću tačku koja će imati koordinate 3 i 1. Opet sada nacrtamo neki grafik funkcije i trudimo se da ucrtamo sve ove koordinate. Ovdje ćemo staviti da nam bude koordinatni početak, imamo x osu i y osu. Ovdje nam brojevi koordinata ne prelaze trojke, tako da ćemo pisati 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3, minus 1, minus 2, minus 3. Prva tačka koju crtamo je minus 3, 3. Prva ova koordinata je x, dakle po x je minus 3, to je ovdje, a po y će biti 3, to će biti ova tačka ovdje. Onda imamo tačku 0, 2, dakle po x će biti 0, a po y će biti 2, to je ova tačka ovdje. I na kraju imamo tačku da je po 3, po x koordinati 3, a po y koordinati će biti 1. Dakle, to će biti ova ovdje tačka. I stvarno, kad spojimo ove tri tačke linijerom, dobit ćemo pravu liniju. Dakle, to će biti grafik naše funkcije y jednako minus 1 trećina x plus 2. Kod ovog prvog grafika, zato što smo imali da je ovaj koeficijent kod k pozitivan, funkcija je rastuća, a ovdje imamo da je taj koeficijent k minus 1 trećina, dakle negativan je, pa će ta funkcija biti opadajuća i ovako opada, što je x veće, to je vrednost te funkcije po y manje. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.